Povodom predstojećih praznika, pripadnici Policijske uprave Gradiška i jedinice žandarmerije Gradiška posjetili su danas dnevni centar za mentalno nedovoljno razvijena lica Mi smo dio vas, gdje su se družili sa djecom, pokazali im opremu i podijelili paketiće. U razgovoru sa predsjednikom udruženja gospodinom Šinikom, on je izrazio želju da mi posjetimo ovaj centar, odnosno saopštio nam je da su djeca rekla da bi željela da ih posjeti policija, a kako je vrijeme novogodišnjih praznika, mi smo odlučili da danas posjetimo dnevni centar i da im uručimo skromne poklone, da se malo družimo sa njima, prezentujemo im našu opremu koju mi koristimo u svom svakodnevnom radu i da im na neki način, barem koliko mi to možemo, pomognemo i olakšamo te njihove teške trenutke koje im stvaraju njihove poteškoće u mentalnom razvoju. A na taj način nastojimo da pokažemo da policija jeste uvijek sa građanima i da policija nastoji na svaki način, pored toga što se bavi bezbjednošću građana, da bude na usluzi građanima i na svaki drugi način ukoliko je to moguće. Predsjednik Udruženja za mentalno nedovoljno razvijena lica Dragoslav Šinik izrazio je zadovoljstvo povodom dobre saradnje sa gradiškom policijom. Želimo da poručimo da smo svi sretni, da idemo u jednu ljepšu izvjesnost, u jednu ljepšu godinu ovdje sada u našem dnevnom centru i sigurno ova saradnja će se nastaviti u budućnosti. Ovom prilikom policijski službenici su dodijelili 15 prazničnih paketića za korisnike dnevnog centra.